odnos tačke i prave. Razmotrimo međusobni položaj tačke i prave. Neka prava A i tačka A mogu biti u sledećem odnosu. Tačka A može da se nalazi na pravoj A, evo prave, i tačke na njoj, što zapisujemo na sledeći način i čitamo tačka A pripada pravoj A. Ili tačka A može da se nalazi van prave A, što zapisujemo na sledeći način i čitamo tačka A ne pripada pravoj A. Za tačke koje pripadaju jednoj pravoj kažemo da su kolinarne. Dakle, ako imamo neku pravu P i na njoj tačke A, B i C, tada su tačke A, B i C kolinarne zato što pripadaju istoj pravoj. S druge strane, ako je data neka prava i na njoj tačke M, K i L i van te prave tačka N, tada su tačke M, N, K i L nekolinarne zato što ne pripadaju istoj pravoj, to jest ne možemo da nacrtamo pravu koja sadrži sve četiri tačke. Rešimo za početak jedan jednostavan zadatak koji se tiče odnosa tačke i prave. Zadatak glasi: nacrtaj pravu M i dve tačke P i Q koje pripadaju pravoj M i dve tačke R i S koje joj ne pripadaju. Crtamo pravu M i na njoj tačke P i Q, a van prave M crtamo tačke R i S. Dakle, tačke P i Q pripadaju pravoj M, a tačke R i S ne pripadaju pravoj M. Drugi zadatak glasi: koliko pravih možeš da nacrtaš kroz tri nekolinarne tačke A, B i C? Podsjetimo se, nekolinarne tačke su one koje ne pripadaju istoj pravoj. Dakle, možemo da ih nacrtamo na primjer ovako. Kroz tačke A i C možemo nacrtati pravu A, zatim kroz tačke A i B pravu B i na kraju kroz tačke B i C pravu C. Pomoću tri nekolinarne tačke možemo nacrtati tri prave. Odnos tačke i ravni. Razmotrimo međusobni položaj tačke i ravni. Ako je data neka ravan alfa i tačka A, tada one mogu biti u sledećem odnosu. Tačka A može da se nalazi u ravni alfa, što čitamo A pripada alfa, ili tačka A može da se ne nalazi u ravni alfa, to jest da bude van ravni, što zapisujemo i čitamo tačka A ne pripada ravni alfa. Za tačke koje pripadaju jednoj ravni kažemo da su komplanarne. Dakle, ako imamo neku ravan alfa i u njoj tačke A, B, C i D, tada su te četiri tačke komplanarne jer pripadaju istoj ravni alfa. S druge strane, ako je data neka ravan beta i u njoj tačke E, G i H, a van te ravni beta neka tačka F, tada su tačke E, F, G i H nekomplanarne zato što ne pripadaju istoj ravni beta. Nekomplanarne tačke pripadaju prostoru. Treći zadatak tiče se odnosa tačke i ravni i glasi: nacrtaj ravan delta i tačke P, S, R i T koje pripadaju ravni delta i tačke U i V koje joj ne pripadaju. Crtamo najpre ravan delta i u njoj tačke P, S, R i T, a zatim van ravni tačke U i V. Tačke P,
S, R i T su komplanarne jer pripadaju ravni delta, a, na primjer, tačke S, R, T i U su nekomplanarne jer ne pripadaju istoj ravni delta. Određenost prave. Četvrti zadatak glasi: nacrtaj proizvoljnu tačku A. Koliko pravih možeš da nacrtaš kroz tačku A? Crtamo tačku A. Kroz tačku A, na primjer, možemo povući sljedeću pravu, to je prava A, zatim možemo povući neku pravu B, pravu C, pravu D i tako dalje. Odnosno, kroz tačku A možemo nacrtati beskonačno mnogo pravih. Sljedeći zadatak, nacrtaj tačke A i B, koliko postoji pravih koje sadrže tačke A i B. Crtamo najprije dvije različite tačke A i B i kroz njih možemo povući samo jednu pravu, odnosno postoji samo jedna prava koja sadrži tačke A i B. Dakle, prava je određena dvema različitim tačkama, odnosno ako su date dve različite tačke A i B, tada postoji tačno jedna prava koja ih sadrži. Šesti zadatak. Koliko je pravih određeno sa četiri tačke, među kojima ne postoje tri kolinearne tačke? Nacrtajmo najpre četiri takve tačke, M, N, K i L, vodeći računa o tome da među njima ne postoje tri kolinearne. Kako je prava određena sa dve različite tačke, to svake dve od ovih četiri tačaka određuju tačno jednu pravu. To su sljedeće prave. Prava A1 određena tačkama L i M. Prava A2 određena tačkama L i N. Prava A3 određena tačkama K i L. Prava A4 određena tačkama M i K. Prava A5 koja je određena tačkama K i N i na kraju prava A6 određena tačkama M i N. Dakle, određeno je šest pravih. Određenost ravni. Ravan može biti određena na nekoliko načina. Prvo, ravan je određena trima nekolinearnim tačkama. Dakle, ako imamo tri nekolinearne tačke A, B i C, tada postoji tačno jedna ravan koja ih sadrži. Dalje, ravan može biti određena pravom i tačkom van te prave. Dakle, ako je data neka prava P i van nje tačka A, tada one određuju tačno jednu ravan. Ravan može biti određena i dvema pravama koje se seku. Neka su A i B dve prave koje se seku, tada one određuju tačno jednu ravan i na kraju ravan može biti određena dvema paralelnim pravama. Ako su A i B dve paralelne prave, tada postoji tačno jedna ravan koja je njima određena. Posljednji zadatak tiče se određenosti ravni i glasi: koliko ravni određuju dve prave koje se seku i dve tačke van tih pravih? Neka su A i B te dve prave koje se seku i A i B tačke van tih pravih. One tada određuju pet različitih ravni. Prva je ravan alfa 1 određena pravama A i B koje se seku, zatim ravan alfa 2 određena pravom A i tačkom A koja se nalazi van nje, dalje ravan alfa 3 određena pravom A i tačkom B koja se nalazi van te prave, ravan alfa 4 određena pravom B i tačkom A koja ne pripada pravoj B i na kraju ravan alfa 5
određena pravom B i tačkom B koja ne pripada toj pravoj.